Nakon ukidanja vanrednog stanja, sportski centar 7. jul je počeo sa radom, a klubovima i pojedincima su dostupne dve sportske hale, teretana, kuglana i kafe. Bazen je u pripremi i očekuje se da počne sa radom od 1. juna. Bazen još nije krenuo iz razloga što smo radili saniranje malog bazena, uređenje plafonskog dela koji je bio malo popustio od korozije i od te agresivne sredine. I moramo uraditi rasvetu i planiramo da to pustimo 1. juna u upotrebu. Pod kakvim uslovima će biti otvoren bazen? Pa pod normalnim uslovima. Radno vreme bazena je od 8 do 1 sat po ponoći. Od 8 do 10 sati su treninzi plivača, od 10 do 12 u letnjem periodu su penzioneri i ostale socijalne grupe. Od 12 do 17 časova je termin gradski, od 17 do 22 opet trenizi plivačkih i vaterpolo kluba i od 22 do 1 sat noću slobodan termin za gradsko kupanje. Popunjenost kapaciteta oko 60 osoba, zatvoreni bazen hale sportova postiže samo u najvrelijim letnjim danima, kada je otvoreni prostor sa ležaljkama, dok van letnje sezone za vreme treninga kao i u ostalim terminima nikada nije gužva. Čak i sa maksimalnim brojem posetilaca, rad zatvorenog bazena uklapa se u pravila okupljanja u aktuelnoj epidemiološkoj situaciji. Od 1. juna, kada bazen kreće sa radom, dozvoljeno je okupljanje do 1000 ljudi na sportskim i drugim događajima na otvorenom sa fizičkom distancom od 1 metra među okupljenima.